بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta malo detaljnije počeli govoriti o davi. Danas bi idnillahi ta'ala ćemo malo detaljizirati ono što smo započeli prošli put. Mi smo, ako se sjećate, prošli puta govorili i uzeli primjer Nuha alaihi salam po pitanju rada na pozivanje Allahu azza wa jalla. I to smo malo pojasnili i o tome govorili. Danas nastavljamo na tematiku rada na davi i nastavljamo na onome što je Allah subhanahu wa ta'ala opisao Nuh alaihi salam i njegovo stanje. O čemu se radi? Braćo, ono što je neminovno jeste da često se zna dogoditi da da'ija poziva svoje najbliže Allahu azza wa jalla, a oni se ne odazovu. Primjer tome jesu Allahovi poslanici, ar-rusul, koji Allah subhanahu wa ta'ala spominje u svojoj knjizi. Da bi znali pozivati svoje najbliže, a da im se nisu htjeli odazvati. I primjer tome jeste naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, koji bi znao pozivati svoje najbliže, a oni mu se nisu htjeli odazvati. Ono što je došlo u hadithu vjerodostojnom jeste da Allah dželle šanuhu, kako kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, najtežu ili najveća iskušenja su, kaže, imali vjerovjesnici, a zatim oni koji su slični njima. Ovako dolazi u hadithu. Najveća i najteža iskušenja podnose ko? Vjerovjesnici i poslanici. A zatim isto tako ih moraju podnijeti ko? Oni koji su slični ili identični njima, odnosno koji su na njihovom menheđu. Ne na menheđu nekog daje ili šejha, na menheđu vjerovjesnika i poslanika. A onaj koji poziva Allahu azza wa jalla, mi smo rekli da je to najdraži posao Allahu azza wa jalla, najčasniji, najteži, mora da plati cijenu onoga čemu poziva. Dakle, zna se dogoditi da hem što neće se odazvati stanovništvo onome koji poziva, kao što smo rekli, da će doći na sudnjem danu vjerovjesnik, u rivajetu poslanik, a sa njim grupa, kaže, ljudi. I doće, kaže, sa njim čovjek jedan ili dva. I doće, kaže, a sa njim nema ni jednog. Hem što se neće odazvati skupina njemu ili narod, naći ćemo šta? Da se čak njihovi najbliži njima neće odazvati. Što znači da mora daja biti spreman da čak to ima kod sebe u svojoj kući ili u svojoj porodici i bližnjim. A ako to mora biti kod poslanika, vjerovjesnika i onih koji pozivaju Allahu dželšanu, onda je onaj koji nije od toga preći ili nije, preći da mu se to dogodi u njegovoj kući. Jel shvaćate ovo? Dobro. Idemo sada redom. Mi smo rekli da je Nuh alaihi salam 950 godina, kako se sjećate u prošlom mjesecu, govorili na rodine ajete, poziva Allahu azza wa jalla i da je to pozivao šta? Noću i danju, i da im je to samo povećavalo šta? Bježanje od toga. Od bježanja od Allaha azza wa jalla. Ili vraćanje Allahu azza wa jalla. I to smo naveli ajete da mi sada dan gubili. Allah subhanahu wa ta'ala spominje u svojoj plemenitoj knjizi slučaj koji kida, braćo moja draga, džigare, što mi rekli. Slučaj Nuha alaihi salam i njegovog sina. Kada je prošlo vrijeme pozivanja Allahu azza wa jalla, kada je Allah dželle šanuhu Nuha objavio da gradi lađu i da će potopiti narod, i kada je počeo potop i kada su se podigli valovi poput džibal, kako što kaže, poput brda Allah azza wa jalla, Nuha alaihi salam sa mu'minima, koji je bilo veoma malo, na lađi, a narod oko njega se topi u valovima. I onda je šta vidio? Vidio je među onim koji se tope svoga sina. I šta mu je rekao?
Jel ga napustio da se utopi u valovima, braćo? Ili je pokušao da ga prvo govorom nagovori da se sa njim ukrca, a zatim da ga pokuša izvući? Ovo, kako kažu islamski učenjaci kada komentarišu ove ajete, jeste da daja nikad ne smije posustati. Nikada. Makar narod ogrezu u kufru i širku, makar rođak ti ogrezu u kufru i širku, makar ti otac ogrezu u kufru i širku, ne smiješ ga nikad napustiti, dokle god mu duša bude u njegovom tijelu. Oni koji odmah dižu ruke i kažu ovo je mučtena, odnosno društvo koje je u nevjerstvu i u širku, mi nam sa njim ništa, između nas i njih je berajet, odričemo se njih, god... Griješi debelo. Dokaz ovome jeste postupak Nuha, alejhiselam, postupak poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kao što ćemo kasnije da navedemo. Što znači da nisu ovome na menheđu poslanika, vjerovjesnika. A nije samo ovo, ima mnogo toga gdje su oni skrenuli sa menheđa vjerovjesnika i poslanika. Kaže Nuh, alejhiselam, kad je vidio svoga sina, kaže, ja bunej, irkam ma'na. Je li tako ili je tako? O sinko, kaže, dođi na lađu. Ukrcaj se na lađu. Wala takum ma'al kafirin. I nemoj da budeš sa nevjernicima. Jer ako budeš s nevjernicima, nastradat ćeš. Qal sa'awi. Kaže on, sa'awi ila al-jabali. Ya'simuni min al-ma'. Kaže, ja ću se popeti na brdo koje će me sačuvati, kaže, ove vode. Popet ću se na brdo, ne trebam ja tebe, ne trebam tvoju pomoć. Ja ću se popeti na brdo, ja simoni min elma, i to će me brdo da sačuva do je vode. Šta mu kaže Nuh alaihi salam? La asima li jevum min emri la, danas niko se spasiti neće od onoga što lađe lešan već odredio. Illa men rahim, osim onaj kome se on šta smiluje, a to je onaj koji je čije je srce šta? Mominsko. Fakana minel mugrakin. Pa je postao od onih koji su šta? Potopljeni. Wahale bejnehum meuđ, kako dolazi u stvari. Wahale bejnehum ul meuđ, fakane minel mugrakin. Pa je kaže, val između njih, došao i presjeko njihov dijalog i presjeko, hajde, hajde, nemo. Val ih je presjeko. Nuh ostao na lađi, fekane min al mugrahin, a njegov sin je postao od onih koji su potekli odnosno sa narodom koji je nevjernički. Ovdje vidimo u ovome, braćo moja draga, da u najtežim momentima, u momentima kad se ljudi bore za svoje živote, daja, poziva Allahu azza wa jalla. Ne napušta i pokušava da izvuče čovjeka, ne izvode, braćo. Ne izvode, nego šta? Da ga iz džehennema pokuša šta? Uvesti Allahovom milošću gdje? U džennet. Da spasi dušu vječnosti džehennemske vatre i da ga Allahovom voljom uvede u vječnost dženneta. Ovo su cijene za koje daja radi. I ovo je njegov cilj. Ovo je njegov cilj. Ne da nas bude više, ne da budemo jači, nego koliko će duša Allahovom dželle šanuhu voljom biti spašeno. Je li uspio da se spasi? Nije. Zašto? Zato što je bio od onih koji su poreknuli Nuh a.s. Poreknuli ono sa čim je došao. Morate misliti, njegov otac, Allahov poslanik, onaj od kojih je odabranih poslanika, ne obični, odabranih, najodabranih poslanika. I opet i vidio Allahove ajete i opet je odbio. I opet je odbio. Nuh a.s., braćo moja draga, nije bio samo iskušan sa svojim djetetom. Naprotiv, iskušan je i sa svojom ženom. Nuh a.s., po pitanju, braćo moja, dave je uzor i primjer vjernicima. Na šta se moraju da, kako da rade, kako da pozivaju, koliko da pozivaju i šta sve da očekuju da gube na tome putu. Allah azza wa jalla to opisuje i kaže: Darab Allahu mathala lil ladina kafaru. I Allah kaže, navodi primjer lil ladina kafaru, onima koji su nevjernici.
Ili, ha? Navodi primjer. Imra'ata Nuhi wa imra'ata Lut. Primjer koga? Primjer čiji? Primjer Nuhove žene i primjer Lutove žene. Možete misliti. Do sudnjeg dana ovi sa ajeti čitaju da Allah Đelešanuhu navodi primjer nevjernika. Primjer i nevjernicima čega? Primjer Nuhove žene i primjer Lutove žene, dvojice poslanika. Kaneta tahta abdejni min ibadina salihin, koje su, kaže, bile njihove, znači, žene. I kaže, ništa im neće koristiti na sudnjem danu. Min Allahi šeje, ništa. Wa qila duhula nara maddahirin, i reći će im se šta? Ulazite u džehennemsku vatru sa onima koji su je zaslužili. Ko? Žene poslanika. Kada mu fesiri govore ovdje, kažu žena Nuha zato što je, kaže, govorila za njega, kaže da je šta, međnun, kaže, ludak. Nevjenica bila ono u što je pozivao. I kada su gradili tamo lađu u pustinji, gdje nije vedro sve, nema kapi da se spusti sa nebesa, govorili su, ovo je ludak neki. I ona je bila među njima. Ajna. Dakle, Allah azza wa jalla iskuša ovoga poslanika sa čime? Sa sinom i sa suprugom. Što znači, dragi brate, da moraš očekivati na iskušenja. Koliko puta ćeš naći, otac se vratio, sin se nije vratio, žena se vratila, muž joj se nije vratio i tako dalje, Allah azza wa jalla. Jel tako ili nije tako? Osabori. Nemoj misli da si ti jedini taj, ne, nego bolje od tebe su to doživljavali. Bolje od tebe su to doživljavali. S druge strane, braćo, u istom ovome, odnosno ajetu ispod dole, Allah opisuje jedan drugi slučaj. Kontradiktornost. Gdje kaže da Allah navodi primjer lilladine amanu mra'ata fir'aun, za one, za vjernike koga? Ženu Firauna. Iz qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna, kad je rekla, gospodaru moj, sagradi meni kod tebe kuću džennetu. Vanajjini min firaun wa amalihi, ispasi me od firauna i njegovih postupaka i djela. Vanajjini min al-qawmi al-zalimin, ispasim od naroda koji je nasilnički. Braćo, žena Firauna je bila udata za koga? Za Firauna ili nije? Jest. Najvećeg taguta na dunjaluku, najvećeg nevjernika koji ikad hodao zemlju. Nikad se pojavio nakon njega, nije nevjernik već od njega. Tagije, najveći zlikovac, najveći zalim, koji je rekao, inni rabukumul a'la, koji je govorio, ja sam, kaže, vaš vrhovni gospodar. Nema tebi gospodara mimo mene. Firaun. I opet iz takve porodice i takvog muža pojavio se ko? Mu'min, njegova žena. Možete zamisliti. Vamo vidimo da ćeš naći, da Allah navodi primjere meni i tebi, da kod vjerovjesnika ili poslanika se nađe oni koji neće do njega povjeruju. Sa druge strane, u čistoj nevjerničkoj sredini, gdje onaj koji je muž, njen je najveći najvjernik na dunjaluku, Allah subhanahu wa ta'ala dao da u srcu njegove žene, šta? Nastane iman u Allah azze wa jalla. I to kakav iman? Ogroman. Ako se vratite na tefsire, naćete kakvu je žrtvu ova žena podnijela. Kada je rekla, ja vjerujem u Allaha azza wa jalla. Šta je Firaun uradio? Naći ćete između ostaloga rivajete da je pred njom njenu djecu klao. Da se vrati nazad. Pred njom. U rivajetu bilježi ga imam Tabari u svome tefsiru sa
vjerodostojnim lancem prenosilaca. Od Qasim ibn Abi Bezzeta kaže, a Qasim ibn Abi Bezza je od srednje generacije tabi'ina. I od njega bilježi ima Muslim u svome sahihu. Da je rekao, kaže, kada je ona čula da je Musa nadvladao sa Harunom, da je Allahom budem da su nadvladali sihrbaze i Firauna, rekla je tada, ja vjerujem, kaže, u gospodara Musa i Haruna. Kada je ovaj čuo, rekao, odvedite je, kaže, ispod najvećeg kamena i ponudite joj, kaže, da ostane u ovoj našoj vjeri ili ćemo je, kaže, na tebe spustiti ovaj kamen. Pa je, ako kaže, ostane u našoj vjeri, ona mi je žena, ako ne, kaže, spuste kamen na nju. I odbila je, pa su, kaže, bacili kamen na nju. Između ostaloga, imamo Taberi kada kao govori, kaže, ona je gledala prema nebesima, dva navodi. I svaki puta, jedan rivajet da su je stavili na sunce i tako dalje, da se mučili. I kad bi, kaže, pogledala ka nebesima, kaže, vidjela bi svoju kuću u džennetu. I ovdje u rivajetu se kaže, i prije nego što je kamen njeno tijelo dotaknuo, ona je već preselila Allahu azza wa jalla. Jer je, kaže, među ostalo vidjela svoju kuću u džennetu. Kada islamski učenjaci govore o ovom ajetu kojeg smo sad naveli, Rabbi ibni li indeke bejten fil džennet, gospodaru moj, sagradi meni kod tebe kuću u džennetu. Kaže islamski učenjaci, kaže, prvo je počela sa onim koji će biti u najbliži, odnosno, što bi rekli mi, komšija. Pa zatim je, kaže, tražila šta? Da, kuću. Pogledajte dove. Nije rekla, gospodar, sagradi mi kuću kod tebe. Nego prvo kod tebe kuću u džennetu. Kod tebe. Znači, kod tebe, gospodaru moj. Odnosno, kako se navodi u tefsirima, prvo je tražila da bude u blizini svoga gospodara. Da joj kuća bude blizu njena gospodara. Nas je poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio kako došao hadisu, tražimo džennet Firdevs. Kada tražite džennet, tražite šta? Firdevs, jel tako ili nije tako? Ali ne znamo ko će nam biti. Sa desne ili sa lijeve strane. Jel tako? Pogledajte njene dobe. Ona kaže, gospodaru moj, sagradi meni kuću kod tebe u džennetu. Nije samo rekla džennet, daj mi džennet. Ili sagradi mi kuću u džennetu. Ne, prvo kod tebe kuću u džennetu. Kod tebe kuću u džennetu. Prvo kod tebe, onda kuća, onda džennet. Jel ima išta bolje da se u blizini svoga gospodara? Ništa bolje nema. I zatim, braćo, također Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme nije mogao od svoje porodice Allahu subhanahu wa ta'ala da vrati koga je on htio. Koliko je vremena potrošio da bi svoga amidžu Ebu Taliba, što bi rekli mi, uspio sa najboljim metodama da vrati Allahu azza wa jalla. Je li uspio u tome? Nije uspio u tome. Čak mu je dolazio u zadnjim momentima njegova života i nudio mu la ilaha illallah. Ali ga šta? Nije htio da prihvati. Što znači da poslanici, braćo vjerovjesnici, nisu uzaludno trošili svoje vrijeme u pozivanju ljudi Allahu azza wa jalla. Naprotiv, maksimalno se trudili, pa makar u zadnjim momentima, pa makar bio kjafir, pa makar bio mušrik. Jel Ebu Talib bio mu'min, je bio mušrik? Mušrik koji je pomagao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pomagao je, branio je, štitio je, čuvao i zalagao se i zauzmao se za njega kod Kurejšija. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je do zadnjeg momenta govorio mu Allahu azza wa jalla i pozivao ga da povjeri u njega. Međutim, šta je? Jel odbio? Jel odbio? Allah azza wa jalla spominje ovo između ostaloga i kaže: "Innaka la tahdi man ahbab." Ti, Muhammede, ne možeš uputiti na pravi put onoga koga ti voliš. وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَى. Nego Allah je taj koji upućuje na pravi put koga On hoće. Koga On hoće. Ovdje, braću, u ovom našem kratkom izlaganju smo vidli da prva stvar, poslanici i vjerovjesnici su pozivali Allahu azza wa jalla u svakom momentu i pozivali su sve one, što bi rekli, kategorije ljudi, nevjernike, mušrike, sve, nikog izostavili nisu. Vidjeli smo da bi pozivali čak i u zadnjim njihovim momentima života, vidjeli smo čak i u najtežim okolnostima i situacijama, takve bi pozivali, nisu se ih odricali.
nego bi njihove, što bi rekli mi, njihova tira i duša pokušavali da iščupaju Allahovu volju iz vječnosti džehennema ka vječnosti dženneta. Jel tako? I vidjeli smo da u porodicima takvih često će se naći ono što je suprotno čemu oni pozivaju. I vidjeli smo da u porodicima onih gdje se nalazi čisti kufar ili širk, ili gdje su oni koji se pitaju toj porodici odmetnici od Allahove vjere, ili oni koji su najveći nevjernici u njega, Allah dadne da u takvim porodicama bude čak čistih mu'mina. I takvih mu'mina koji kod Allaha azza wa jalla dobiju ogromnu deređu poput žene Firauna Asije. Poput nje. Dovu samo put, povjeraj Allahu dželle šanu, dovu putere Allah subhanahu wa ta'ala. Spomenuo je u Kur'anu i sa tim je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada govori na odobrane žene dženeta, spomenuo četiri, između njih je i Asija, žena Firauna. Najodobranije žene dženeta jeste i ona, među tije četiri. A koje su tri, vama ostavljam ovo da bude zadaća za sljedeći ders, inša Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, innahu ghafurur rahim.